U Nikoli Milačiću upravo je određeno zadržavanje rješenjem osnovnog državnog tužilaštva u trajanju od do 72 časa zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivično djelo kriminalno udruživanje u sticaju sa krivičnim djelom sprečavanje, dokazivanje putem pomaganja, falsifikovanje isprave i teška krađa. Ono što vam mogu reći u ovom momentu jeste da je isti u cijelosti negirao izvršenje ovih krivičnih dijela, te da isti apsolutno ne zna kako je uopšte doveden u vezi sa predmetnim događajem, obzirom da nikada ranije nije osuđivan i da je riječ o porodičnom čovjeku koji živi, da kažem, jedan potpuno normalan život. Isto je rekao i u odnosu na okrivljenog Ivicu Piperovića, za kojeg je također tvrdio da nema apsolutno nikakve veze sa predmetnim događajem. Hvala.